Zastupnik Elmedin Konaković, izvolite, imate riječ. Hvala predsjedavajući. Želim samo da iskažem svoje zadovoljstvo što se nalazimo u fazi da argumentovano, stručno, detaljno razgovaramo o jednom zakonu za koji su nam na početku govorili da se ne može donijeti, da nije u skladu sa propisima viših nivoa vlasti, da treba da čekamo da oni sve to urede, da će brzo federacija, da će država samo što nije, da će taj sistem profunkcionisati samo što nije. I mi smo prije nekoliko godina krenuli ovakvu priču. Ona je možda bila nukleus nastanka i ove koalicije koja trenutno upravlja kantonom Sarajevo i to je bio dokument oko kojeg smo se bez ikakvih dilema složili svi mi koji smo željeli napraviti razliku između poštenih ljudi u politici i onih koji to nisu. Bilo bi mi drago da kolega Kojović gleda ovu sjednicu danas i da uživa, zato što smo u tim začecima, on i ja kao zastupnici, delegirali takav zakon, pa je dugo bilo otpora u ovoj sali, a sjećam se posebno tih rasprava u kojima je bilo. Hoću sad da se vratim na sadržaj zakona. Dakle, bilo je argumentovanih primjedbi da možda neki dijelovi zakona nisu usklađeni sa drugim propisima na nivou federacije i države i mi smo tada rekli ok, ako se tako nešto pokaže u primjeni, vrlo ćemo lako modelirati jedan zakon i uskladit ćemo sa onim zakonima s kojima je to obaveza. I evo danas se to dešava. Informacije radi, u samo protekloj godini, to mi je predsjedavajući rekao neki dan, dakle 100.000 ili 120.000, izrečeno je kazni, volio bih da gledaoci TV Savo čuju, dakle kazni političarima na osnovu ovog zakona u iznosu od 120.000 konvertibilnih maraka. Dakle, prvi put u državi Bosni i Hercegovini političari su platili neke kazne budžetu, a koje se tiču njihove imovine, tiču se njihovih primanja, neprijavljivanja. Dakle, ovaj sistem je profunkcionisao. On se dalje razvija, on se prenio, ako ste vidjeli, Unsko-sanski kanton usvojio je sličan zakon. Insistirali smo na tome i neću sad praviti politički marketing, dakle, usvojen je takav zakon. I on će profunkcionisati vrlo brzo i u ovom dijelu Bosne i Hercegovine, a naravno od 22. i u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine. Zato mi je danas zaista sam neizmjerno sretan da možemo svjedočiti implementaciji jednog od zakona zbog kojih je kanton Sarajevo u borbi protiv korupcije uvjerljivi lider u Bosni i Hercegovini, od kojeg se i iz ove sale i od Ureda za borbu protiv korupcije i od vlade kantona Sarajevo prepisuju akti, propisi u cijeloj Bosni i Hercegovini. I zato sam imao potrebu da se sjetim i kolege Kojovića, sa kojim sam lično na prvom draftu ovog zakona radio uz pomoć nekoliko pravnih velikana, profesora Šarčevića i još nekih. Hvala vam. Kaže kolega Dejić, glasali smo za taj zakon. Dakle, on je kao zastupnik u Skupštini glasao za zakon. Taj zakon je pravovaljan, na snazi je, ima svoje kaznene odredbe. Izvrće jednu važnu činjenicu. Nisu oni otišli pred sud tražiti prava, nego je njih prijavio ured, njih istražuje tužilaštvo. Dakle, evo vam novi članci, evo vam izjava Erdoana Kafeđića. Evo vam, dakle, prijavio je tužilaštvu da su sakrili imovinu. Erdoan Kafeđić je prijavio. Kako oni traže pred sudom, o čemu se radi? A ovako vam stoje stvari. U državi u kojoj stranački botovi znaju kad će neko biti uhapšen, u državi u kojoj je Dević bio jedan od najvećih oponenata ovog zakona, rondo ono što sam ja govorio, kad je govorio ne može ovo ovako, imaju viši nivo, ima pravni sistem, ima ovo, i na kraju naravno glasuo kad je nas već bilo 22-23, se očekuje zaplet na sudu. I očekuje se da će ponovo neki tužilac staviti nešto u fioku i očekuje se da to Dević zna. U takvoj mi državi živimo. Nemojte mi osporavati pravo da govorim, tišina. Dakle, u takvoj mi državi živimo i njemu je to logično pitanje. A meni bi bilo logično da sud poštuje ovaj zakon koji je ovdje usvojen, koji je pravovaljan i na snazi je, i da poštuje njegove kaznene odredbe. I da ti 120.000, koje ne znam jesu naplaćene, ali su dosuđene, je prva prava mjera i ima tu svih stranaka, ja to znam. Je li neko znao ili nije neko čuo ili neko nije znao, o čemu govorimo ljudi? Dakle, kampanja tog zakona, otpor tom zakonu bio je toliko jak da su svi znali da je usvojen. Ako ništa, barem to. Dakle, otpor je bio tako jak da su svi znali da je usvojen. Imao sam lični primjer, kad zaboravio sam na jedan mali sitni prihod koji nisam prijavio uredu. Dobio sam rok od 15 dana da se izjavim u plavoj koverti, noge mi se ocekle, nisam znao šta je.
trčao, dokazao, prikazao, donio kopiju, prijavio, jer tako radi ured. Imali su dodatno vrijeme i ovi koji su kažnjeni, jer taj sistem funkcioniše. Pokušaj oponiranja danas u ovoj sali je sve što smo od ovog čovjeka vidjeli. Pogledajte stenograme iz tih sjednica. Ovo ne može, rušite sistem, što pravite državu Sarajevo. Ovo treba čekat federaciju, Novalića treba čekat. Treba čekat premijera da on nama donese ovakav zakon koji je ovdje dokazano funkcioniše. Ne mogu da shvatim da danas ovaj oportunizam slušamo. Umjesto da fino kažu, jeste izvinite, eto, mi smo se malo opirali, a glasali su. Ja bi to pohvalio, u redu, na kraju smo i glasali. I to funkcioniše. Kaže, šta će bit ako oni na sudu dobiju? Ba dobit će ako im ponovo vaše sudije tamo budu sudile. I ako tužioci koji ne procesuiraju teške zločine budu tužioci, pa naravno da će dobiti. Tako mi sistemu živimo. Samo što ti tužioci i te sudije neće dugo još tamo raditi.